Kako građaninu uništiti imovinu vrijednu 2 miliona eura? Vlada ima recept. Kada krene da pregradi rijeku Skrbušu, jednom Kolašincu će pregraditi imovinu, dobit i mogućnost da zaradi. Njegovo imanje je idealno za ribnjak, ekoturizam i organsku poljoprivredu. Sve dok vlada ne odluči suprotno. A sve to da bi neki budući vlasnik mini hidroelektrane zaradio par stotina hiljada eura. Odnosno onaj novac koji će mu pokloniti građani. Pa i ovaj Kolašinac. Ako solidarno branimo pravo ovog građanina na imovinu, štitimo i naše pravo, jer je danas u problemu on, a sjutra ti. Poput njega, obrati se kodu. Postani dio rješenja. Krenimo u oslobađanje društva.